3. novembra ove godine je tačno 10 godina od dana kada je Kraljevo zadesio veliki zemljotres. U zemljotresu pre 10 godina oštećena je stara zgrada Kraljevačkog objekta Zavoda za javno zdravlje. Zgrada je srušena i započeti su radovi na izgradnji nove zgrade. 2013. godine zbog nedostatka financijskih sredstava radovi su obustavljeni, a sada zahvaljujući Kancelariji za javna ulaganja i njenim sredstvima radovi su nastavljeni. 6. marta započeta je treća faza radova. Nije potrebno govoriti o važnosti očuvanja zdravlja svih građana i o tome koliko će novi objekat biti značajan zaposlenima u ovoj ustanovi. Oni se nadaju da će do 3. novembra tekuće godine nova zgrada Zavoda za javno zdravlje biti završena. Neće biti useljena u tom roku, potrebno su još tehnički detalji oko prijema zgrade. Nadamo se možda do kraja godine ili početkom sljedeće godine da ovaj objekat zaživi u punom sjaju, u smislu toga da se ljudstvo vrati i da počne da ostvaruje svoju funkciju. Ja moram ovom prilikom da se zahvalim gradu Kraljevu koji je prepoznao Zavod za javno zdravlje Kraljevo, a koji se kao za ustanova odužio tokom ove epidemije COVID infekcije koja još traje, svojim radom i angažovanošću da se spreči masovno širenje epidemije COVID-a na teritoriji grada Kraljeva, da nam pomogne da završimo ovu zgradu, jer posle lutanja od 10 godina oni su nas prepoznali kao partnera u očuvanju javnog zdravlja na ovom području, koji može mnogo da doprinose razvoju grada Kraljeva i očuvanju zdravlja stanovništva grada Kraljeva, tako da još jedan put im se zahvaljujem što su uticali kod Kancelarije za javna ulaganja da se ovaj projekat završi i što su obezbedili novac, jer ovdje je obezbeđen novac da se uradi kompletno područje, znači ne samo glavni građevinski objekat i pristupne saobraćajnice, nego ceo ovaj prostor će biti jedno ogledalo grada. Stara, uskoro i nova zgrada Zavoda za javno zdravlje zvaće se Higijenski zavod, a to ime je dobila po naselju na kom je stacionirana i predstavljaće pravo ogledalo grada Kraljeva. Izvođači su u posljednjoj fazi radova i redovno ukazuju na probleme koji se javljaju pri projektu, što je jako značajno, jer će zahvaljujući tome objekat odmah po završetku biti funkcionalan i useljiv. Zavod za javno zdravlje će moći da ostvari svoju ulogu u onom kapacitetu kojim raspolaže. Kažem, za nas će to biti veliki dan, to će omogućiti nama da razvijemo sve potencijale koje zavod pruža, jer u onako skučenom prostoru to nismo u mogućnosti. Naravno, bit će potrebna oprema i prateći strukture koje idu u samoj zgradi, ali se nadamo da ćemo i tu imati razumevanje od strane Ministarstva zdravlja ili Kancelarije za javna ulaganja po projektima koje ćemo im dostaviti, da nam obezbede da se ovaj objekat na najsavremeniji način opremi. Što se tiče samog objekta, moram da naglasim da je arhitektonski to vrlo savršen objekat, najmoderniji na ovom delu Balkana, što da znate. Mogućnost biosafety zaštite za laboratorije su na nivou 3, tako da možete da pretpostavite kako može da se razvije dijagnostika u ovom zavodu. Nadamo se da uz odgovarajuću opremu i malu obuku naših kadrova koje već posjedujemo, moćemo da odgovorimo zahtjevima i za koronu i za ostale virusne infekcije koje se budu javljale u budućnosti. Bez pomoći grada Kraljeva, gradonačelnika, uz pomoć Kancelarije za javna ulaganja i Vlade Republike Srbije, ovako grandiozan projekat ne bi bilo moguće završiti. Vrednost projekta je 137 miliona dinara. Gradonačelnik grada Kraljeva podsjetio se rada medicinskih sestara, lekara i ostalog osoblja u službi rada javnog zdravlja za vrijeme najvećeg udara virusa COVID-19. I upravo ti ljudi, lekari, medicinski tehničari i drugi zaposleni u Zavodu za javno zdravlje su nam za vrijeme borbe protiv COVID-19 mnogo pomagali. Mi smo svakodnevno sarađivali sa njima, svakodnevno u okviru štaba za vanredne situacije smo sarađivali sa doktorom Aleksandrom Macanom i izgradnja ove zgrade dolazi baš u pravo vreme. Ja želim da im svima zahvalim na požrtvovanosti, na radu, na trudu, na nesebičnosti i svi zajedno možemo da dođemo do rezultata. Jedino ako sarađujemo, zajedno možemo uspjeti da realizujemo projekte poput ovog. U novoj zgradi Zavoda za javno zdravlje naći će se i potpuno nova, moderna, opremljena po evropskim standardima ambulanta za stanovnike higijenskog naselja. Grad Kraljevo je postao jedno veliko gradilište, a po riječima gradonačelnika grada Kraljeva, doktora Predraga Terzića, tako će biti i u naredne 4 godine.